Ova tri momka redovni su na časovima harmonike. Njihovi prstići na ovim instrumentima starim i preko 35 godina, ali i zapažene nagrade na raznim domaćim i međunarodnim takmičenjima ne dovode se u pitanje, jer pored ljubavi prema muzici imaju i želju da postanu uspešni virtuozi. Znam pastirsku pesmu, skercino, malu polku, razgrana grana, pa, mazurka. Sviđa mi se harmonika, pošto je moj tata, kad sam bio mali, on je svirao isto. I onda sam slušao od njega, pa sam tako i ja počeo. Ove godine sam bio u Kragujevcu, Beogradu i Gljeviku. I kako je bilo? U Kragujevcu je treća nagrada, u Beogradu prva i druga nagrada, a u Gljeviku isto prva i druga. U izdvojenom odeljenju jedne od najstarijih muzičkih škola u Sremu njih je desetak. Instrumenti na kojima vežbaju su stari, uslovi u kojima stiču znanja i ne preterano dobri, troškovi pojavljivanja takmičenja nimalo nisu mali, ali kako kažu to im ne smeta. Kada izađu na scenu sa oko još 250 harmonikaša iz regiona, dobiju aplauze i pokupe glavne nagrade. Iza nas su takmičenja međunarodnog karaktera, republička takmičenja, internacionalna takmičenja. Moram da kažem da smo prešli Srbiju uzduž i popreko, znači i po geografskoj širini i dužini, išli smo malo u inostranstvo, pokazali smo izuzetno visok kvalitet interpretacija, pokazali smo talenat, što je jako bitno, ali ono što je možda u današnje vreme najbitnije jeste jedna kvalitetna, konstantna radna navika. I učenici i profesori harmonike, kojih je dvoje, već 23. maja čekaju nove buduće mlade nade koji će se pridružiti ovim talentovanim momcima. Sve što treba da ponesu na prijemni ispit je dobra volja i raspoloženje, a ukoliko imaju sluha i ritmike, očekuje ih upis u školu Teodor Toš Andrejević.